Stotine prijava nakon zaključivanja biračkog spiska, odnosno 1. oktobra, direktno se moglo dovesti u vezu sa izbornim malverzacijama, što nam je potvrdio jedan od kandidata za načelnika općine Srebrenica, Alija Tabaković. Vi posle zatvaranja svih rokova napravite hajku u sistemu države i to je očit primjer. Pazite, u Skelanima su kolone ljudi posle radnog vremena, u Srebrenici ovdje kolone ljudi. To je svima jasno da je to izborni inženjering. Ipak da se takvi pokušaji sistemskih organizovanih predizbornih malverzacija neće ostvariti, usmeno je saopšteno Općinskoj izbornoj komisiji Srebrenica od strane Centralne izborne komisije. Jasno je da ta lica koja su nakon zaključivanja biračkog spiska se prijavila da li u Srebrenici ili u Bratuncu ili u bilo kom teritoriju Bosne i Hercegovine, on će moći glasati na izborima, ali tek na onim opštim. Na ovim lokalnim izborima neće moći glasati. Iz CIK-a su nam kazali da je to odluka koja ne važi samo za Srebrenicu, nego generalno za Bosnu i Hercegovinu, te da će instrukcije nakon zvanične pismene forme biti službeno objavljene. Središnje izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine će svim izbornim povjerenstvima u svim osnovnim izbornim jedinicama u BiH, što uključuje izbornu jedinicu na koju se odnosi vaše pitanje, do dana izbora dati jasne upute o postupanju sa navedenim biračima. Iz koalicije Pod lupom, koja posmatra predizborni proces, naglašavaju kako se birački spisak zaključuje 45 dana prije izbora, te svi oni koji eventualno promijene prebivalište neće moći ostvariti pravo glasa, i to su rokovi koji se moraju poštivati. Zabrinjavajuće je to, kažu, što uprkos pravilima i zakonima imamo trend porasta izbornih nepravilnosti. Politički subjekti koji učestvuju u izbornim utrkama su jedini koji imaju interes da varaju na izborima kako bi se domogli dijela vlasti i dijela izbornog plijena koji na godišnjem nivou iznosi oko 15 milijardi konvertibilnih maraka, a podrazumijeva i preko 4000 pozicija koje se direktno biraju na izborima. Delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini od početka predizborne kampanje naglašava da izbori moraju biti slobodni i pošteni. Angažovat će preko 3000 posmatrača koji će biti direktno na biralištima. Crystal clear how we stand. Mislim da smo kristalno jasni kada je riječ o izbornim procesima. Podsjećam vas da prioritet broj 1 iz onih 14 ključnih prioriteta mišljenja Evropske komisije jesu upravo izbori i izborni standardi. U svjetlu toga napominjem vas da ćemo vrlo pažljivo pratiti i pratimo sami proces do održavanja i nakon održavanja izbora. Iz delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini poručili su i to da će sve njihove aktivnosti biti usmjerene ka tome da se izborne prevare u potpunosti eliminišu, odnosno minimiziraju u najvećoj mogućoj mjeri. Prijave nakon zaključivanja biračkog spiska nisu jedini pokušaj predizbornih prevara u Srebrenici. Brojne su lažne prijave stizale i za glasanje putem pošte.